Narodna milicija Donjecké narodne republike saopštila je da je tokom današnjeg dana zajedno sa ruskom vojskom uništila više od 40 ukrajinskih vojnika, 2 oklopna transportera, vatreni položaj haubice D-30 kalibra 122 mm i 2 kamiona. U toku današnjeg dana zajedničkim dejstvima vojnog osoblja Donjecké narodne republike i oružanih snaga Ruske federacije uništena su 2 oklopna transportera BVP-2, jedan vatreni položaj artiljerijske haubice D-30 kalibra 122 mm, 2 teretna vozila i više od 40 ljudi. Suzbili smo 2 vatrene tačke neprijatelja kod Avdejevke. Navodi se u poruci objavljenoj na Telegram kanalu Narodne milicije Donjecké narodne republike. U slavljanskom pravcu vrše se masovni udari na oružane snage Ukrajine. Artiljerija uništava položaje oružanih snaga Ukrajine i u oblasti Svjatogorska, navodi se u saopštenju Narodne milicije Donjecké narodne republike.